الله أكبر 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 Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Assalamu ala nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nastavit ćemo sad s drugim hadisom Allaha poslanika pa da završimo inšala. To je sljedeći hadis broj 16 koja također prenosi Abu Hurajra radijallahu anhu i kaže jedno ređulen kali nabi sallallahu alaihi sallam asini kala la tagdab taradede miraren kala la tagdab. Znači hadis je na arapskom, a ne bih Hurajra radijallahu anhu anna rajulan kale li nabi sallallahu alaihi wasallam eusini kale la tagdab tarasse da mirara la tagdab ravahu al Bukhari. I ovaj hadis prenosi Ebu Hurajra radijallahu anhu i on je isto kao i prethodni kao nekoliko hadisa koje smo napomenuli prije, govori o islamskom moralu, odnosno jednom od načela islamskog morala. Što se tiče samog povoda ove predaje, kako se spominje, odnosno kako je Abu Hurajra radijallahu anhu prenosi, da je čovjek, jedan od ashaba, došao Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Ovdje je spomenuta, odnosno izvlači se jedna faida koju smo možda napominjali i prije, da često puta kada se spominje određeni slučaj, ashabi radijallahu anhum ne spominju po imenu osobu koja pita o propisu. I ovdje je čak stavljena riječ nepoznata, znači nekire, nepoznanica, i kaže ene ređule, da je neko ili jedan od ljudi upita Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili rekao Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I od edeba je islamski učenjaci kažu, mada neki su od ulemi sastavljajući rivajete i proučavajući tražili ime u pojedinim slučajima, međutim preče je da se te stvari ostavi.
i da se uopšte, jer to ne donosi nikakvu praktičnu korist da se zna ko je pitao. Nas interesuje ono što će reći Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nas interesuje koje je pitanje postavljeno i šta je bio odgovor na pitanje. A ko je upitao to pitanje, nikakve koriste od toga nema. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je jedan od ashaba, znači došao Allahom poslaniku sa celem, tražeći od njega da mu kaže nešto o islamu, da mu poruči nešto kratko i jasno, što će mu biti lahko zapamtiti, a potom znači prisjećat se toga i uvijek u praksu sprovoditi. Pošto je opitao Allahom poslaniku sa celem, oporuči mi. Čovjek se znači već psihički pripremi da čuje šta će biti oporuka. Ono šta je važno da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem napomene jednom čovjeku koji želi da mu poruči oporuku koja će ostati sa njim i koja će mu uvijek koristiti u njegovom životu. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže dvije riječi. Ne srdi se. Na prvi pogled vjerovatno se očekuje i više. Zar samo to? Znači došao sam, uspio sam doći do poslanika i hoću da ga pitam nešto, da mi kaže nešto korisno. Kad mi kaže dvije riječi. Nemoj se srditi. Ili ne srdi se. Na prvi pogled ashab kao da nije, odnosno kao da se nije ispunila njegova želja. Pa kaže se na kraju hadisa faraddada miraren, ponovio je nekoliko puta poslaniku, nemoj, oporuči mi nešto. Poslanik mu odgovara isti odgovor. Ponavlja se pitanje, ponavlja se odgovor nekoliko puta. Dok, jel tako, nije bilo jasno tom insanu važnost oporuke Allahov poslanika, odnosno da nije mudrost u količini izrečenih riječi, nego u onome što te riječi znače u njihovom način. Što se nekada dešava da ljudi ili određeni muslimani očekuju kada pitaju za određene stvari ili kad žele da dođu na predavanje, bilo da je riječ o alimu ili bilo da je riječ o nekom daji od koga mogu uzeti nešto od vjere i naučiti nešto korisno, očekuju da im kaže nešto čudno, neobično, što nikad nisu imali prije priliku da čuju, ili neku stvar koju nikad neće uspjeti naći niti pročitati. Znači, očekuju nešto posebno. I ukoliko se ta stvar ne ispuni, ne desi, propovano predavanje, ili pitanje, ili odgovor, ili druženje. Kao da očekujemo da se desi neka vanzemaljska stvar, neobična, čudna, ili da se nešto sasvim čudno kaže i pojasni. Misleći da je din u suštini čudan, nejasan. Kao što se dešava, što je sigurno greška, da izađu ljudi pred narod da govore, bilo u džami ili na nekom drugom mjestu, i naredali su svakakvih opisa, drmr, frli, dalje. I onda počne on razglabati, govori, pojašnjavati. Ispriča se on jedno pola sata i više. Ako saberemo šta je pouka njegovog i poruka njegovog govora i smisao njegovog govora, ne bi znali reći. I onda su komentari, načitan, dobro govori, tako dalje. Međutim, nas ne interesuje kakav je govor, nas interesuje korist tog govora. I koliko će on donijeti koristi? Allah poslanik za sebe nije puno govorio. I nije puno pojašnjavao, ali su riječi bile, kaže se, jasno. Nekada je dovoljno jedna rečenica
a arapska izreka kaže razumnom i onom koji ima nešto u svojoj glavi je dovoljan i šaret da mu pokažeš da mu bude jasno o čemu sasvim htio reći. A nekom treba i nacrtati. Vjera nije stvar koja se crta i koju ima, za koju imamo potrebe da crtamo, mada se nekad čovjek nađe u takvoj situaciji. Međutim, vjera je jasna i oporuka poslanika sa selem dvije riječi. Međutim, praksa koju traže te dvije riječi je teška. Jer nije mudrost u govoru, u puno priče, da je mudrost u tome, najbolje mjesto u islamu bi imala filozofija. I filozofi bi se smatrali najučenijim ljudima. Međutim, nije samo da nema najbolje mjesto, nego nije ni pohvalno, jer se sadrži na pukim riječima i bespotrebnom govoru. A mi smo vidjeli pravilo kratko i jasno koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio. Ako nemaš šta kazat pametno i korisno, zato šuti, bolje ti je. Korisnije ti je. Nećeš odgovarati za svoj govor, neće ti biti za desene, za bilježe. Ako nemaš nešto korisno da kažeš, samo govor, bolje. Od lijepog islama čovjeka je da ostavi ono što ga se ne tiče. Da priča, raspiti, blebeći, interesuje se, skupa informacije, onome što mu ništa neće donijeti korist. Sve su to stvari koje smo i rekli još prošli put da je islamski moral takav da upotpunjuje jedan drugi. Jedno upotpunjuje drugo. Sve što to narušava islam zabranjuje i sve tako. Praveći jednu jaku cjelinu. Praveći jednu jaku cjelinu koja se zove vjera. I koja je sa svih strana lijepo oblikovana i namještena i jasna. I raspoznatljiva. O štetnosti srčbe Selef u stvari poput Džabri Muhammeda veli kaže srčba je ključ svakog sva. A kada su tražili od Ibn Mubareka, koji je poznat po svojim mudrim izrekama, da im opiše ili rezimira ili ukratko kaže šta je tu u islamu lijep moral, kaže Ibn Mubarek da se ne srdiš, odnosno ne srdi se, ne ljuti se. Ukratko, rezimirano i rečeno o opisu islamskog lijepog morala. Riječi Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne srdi se upućuju na jedno od dvije stvari. Ili da je Allaha poslanik sallallahu alejhi ve sellem time želio da napomeni bitnost skromnosti, širokogrudnosti, nasmijanog lica, i onih smirenih i pozitivnih osobina, imanski. Ili je želio da zabrani čovjeku srčbu putem koje bi čovjek uspio da spriječi mnogo zla. Jer često puta čovjek ili vrata koja otvaraju, jedna od vrata koja otvaraju put ka zlu jeste nekontrolisana ljutnja putem koje čovjek ispoljava često puta što ne bi pri punoj svijesti i smirenosti nikad rekao niti uradio. Mi u sunetu Allaha poslanika sallallahu alejhi ve selleme nalazimo neke od savjeta koji pomažu čovjeku kontrolu njegove srčbe. Prva stvar jeste da se čovjek utječe Allahu Đelešanu od prokletog šeitana. I vama je poznat slučaj ashaba koji se prepila da se tako jedan od njih toliko prepila da se njegovo lice zacrvenilo od srčbe. Pa je Allahu poslanik sada rekao da, znači govoreći, ja znam riječi, kada bi izgovorio prošlo bi ga ono što čemu se sad nalazi. Potom islamski učenjaci kažu promijeniti položaj kao onaj koji stoji da sjedne ili onaj koji sjedi da legne.
I tu predaje bilježi Ebu Davud i Ahmed. A islamski učenjaci kažu da je mudrost toga što onaj koji sjedi je u manjoj poziciji ili veća je mogućnost da će teže pristupiti nečemu gorim. Znači da će napraviti neki belaj. Za razliku od onog koji stoji. Također onaj koji leži teže će ustati ili napraviti neki belaj veći nego onaj koji sjedi ili stoji. Čak i u vremenu fitneta Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da onaj koji sjedi je bolji od onog koji stoji. A onaj koji stoji je bolji od onog koji ide, znači, koji ide. Znači, u vremenu fitneta iskušenja, kada se muslimani dešava se samoubistvo, odnosno međusobna ubistva i tako dalje, da je bolji položaj onaj koji je dalje od toga. Sve što čovjek je bliži, znači, smireniji, u smirenijem položaju, položaju koji mu ne dozvoljava da učini veći belaj, je bolje. To je, znači, mudrost propisivanja, mijenjanja položaja. Zatim, prestati ili ušutiti prilikom sećbe. Zašto? Koju predaju? A tu predaju bilježi imam Ahmed i kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako neko od vas rasrdi, neka umukni. Neki napominju i uzimanje abdesta. Međutim, učenjaci hadisa poput šeha Albanija kažu da predaja koja je došla na ovu temu je slaba. Znači da je predaja koja govori da abdest smanjuje, da treba uzeti abdest, znači radi umanjenja srđbe, je slaba. Mada značenje tog hadisa je korisno, odnosno mudrost, jer čovjek ukoliko uzme abdest, mi dobro znamo da je srđba uzrok, znači ubrzano kretanja krvi, povećanja, znači, temperaturi samog tijela i organizma i svega, znači, sve je to jedan povezan proces. I uzimajući abdest, čovjek faktički, odnosno, bukvalno rečeno, ohladi malo tijelo. Ohladi se. Što može se uzeti, znači, da značenje hadisa je korisno, iako predaja na tu temu je slaba. Potom sjetiti se u toj prilici koji je u stanju nagrade za ono ko se sudrži, kako se prenosi od Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da će onaj ko sputa svoju srdžbu, a u stanju je da je ispolji, biti na sudnjem danu pozvan ispred svih ljudi, gdje će mu je Allah dželešanuhu dozvoliti da izabere sebe od dženetskih hurija šta hoće. Znači, to je nagrada za ono ko sputa svoju srdžbu, a u stanju je da je ispolji. Potom, da se čovjek prisjeti posljedica koje se mogu desiti ispoljavanjem srdžbe. Čovjek prilikom ispoljavanja srdžbe čini, govori, nekada i psuje i izgovara teške riječi koje nikad ne bi uradio. Zbog kojih se može ili riječi ili dijela kajati dugo vremena. Kajati dugo vremena. Znači, te posljedice koje se mogu desiti naknadno, jedna stvar i može sve zatvoriti, odnosno ukloniti, a to je samo da se čovjek suzdrži od onih šetanskih misli koje mu dolaze. I pravi junak, kako Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ja spominje, jeste onaj koji puta svoju srdžbu i vodi kontrolu nad svojom ljutnjom, a nije onaj koji pobjeđuje u hrvanju. Znači, da je prava snaga u tome. Mi smo rekli da je snaga, muškost, ženskost kod nas ono što islam definiše i ono što islam govori. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme je dovio posebnom dovom koja, kažem, opet nam ukazuje na bitnost onoga zbog šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio, govoreći: molim te, daj mi da govorim istinu u srdžbi i zadovoljstvu.
predaje koje bilježi Ahmed ibn Nesaja. Moli Allah Dželešanu da mu olakša da čak i u srdžbi, da čak i u srdžbi govori istinu. Ovdje se spominje ili veže jedna bitna mesela koju navode islamski učenjaci vezano za srdžbu. I kažu, da li se čovjeku uzima ili piše sve ono što radi, kažu toku srdžbi. Da li ima situacija ili da li uopšte postoji situacija kad čovjek neće odgovarati za ono što učini. Postoji različita objašnjenja islamskih učenjaka, međutim pojašnjenje šejhu Islama ibn Tejmije i neki od uleme je prihvatljivo i skladno onim tekstovima, znači koji govore vezanim za ovu temu, koji govore na ovu temu, gdje kaže da stanje srčbe čovjeka se dijeli u dvije situacije, ili mogu biti dvije situacije. Srčba u kojoj čovjek nema kontrole i ne sjeća se uopšte šta govori. Da mu kažeš poslije, odnosno da ga neko snimi, njegov govor, i kasnije mu kaže, znači, ponovi, on se ne bi sjećao da je to rekao. Znači, uopšte ne zna da ga neko pita šta si prije 5 minuta dok si bio ljut. I u onom vrhuncu svoje ljutnje rekao, ne bi se uopšte sjetio ni jedne riječi. Kaže šejh Usami Temije, takva osoba u takvoj situaciji je slična luđaku. A znamo da je propis luđaka da se ne uzima od njega ono što kaže. Znači, takva osoba u takvoj situaciji je slična luđaku. I situacija kada čovjek, znači, vodi i u to ulazi, znači, hadis, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, la talaka fi ilak, da nema talaka, odnosno razvoda, u situaciji kad je čovjek u mozak zatvoren. Uopšte nema kontrole nad onim što radi on ili govori. Također može se, znači, to desiti i odnositi, islam učenjaci tumači ovaj hadis za sihr. Kad čovjek pod sihrom, znači, dadni, recimo, razvoj braka ili napravi neki problem, znači to je malte ne osoba koja nema kontrole nad sobom, na svojim razumom. I druga situacija jeste kada čovjek je svjestan, odnosno zna sve ono što govori i što radi. U takvoj situaciji, bez obzira znači koliki bio vrhunac njegove srdžbe, ako ima kontrolu i zna šta govori, takva osoba odgovara i piše mu se ono što uradi i izgovara. Ovdje znači ulazi i ovim, znači ovom podjelom jasno se naznačava, odnosno razlikuje stanje od stanja. Jer nekada ljudi žele na osnovu nekih svojih manjkavosti, svojih pogrešaka da se izvuku sa fetvom određenog alima i situacije ili problema u kojih sami sebe uveli. Kao što kaže da čovjek dođe i pita šeha alima, kaj bio sam ljut pa sam kaj pustio svoju ženu, dao ju talak. Bio sam ljut. Kaže, niko nije sjeo sa ženom u skahu i smio se i rekao ženi, hajdi, svim babi, pušti nas. Nego baš se te stvari dešavaju prilikom svađe i ljutnji. Baš ti problemi tad nastaju. Znači, nije opravdanje da u potpunosti kažemo kad god je čovjek ljut, progledajmo kroz prste. Ne. Nego znači postoje situacije i mi znamo da je nekad od prirode jednog dijela ljudi koji u vrhuncu svoje srdžbe, znači mogu se kontrolisati do određene granice. Međutim, imaju situacije kad uopšte kao ludinca ne zna šta govori. I onaj koji zna, dobro, sjeća se svega što je rekao, takva osoba i piše mu se ono što je uradio, smatra se, uzima se znači za ono što, kao da je uradio, znači pri punoj svijeti, on smatra se da je uradio pri punoj svijeti. To je ukratko još jedno pravilo vezano za moral koje uči insana kako da izbjegne mnoge probleme, odnosno dio odgovornosti pred Allahom i dio problema koji mu se može desiti između njega i ljudi. Samo jednim pravilom. I kažem, često puta neispoštovanje ovog savjeta, poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
čovjek se može kajati dugo vremena. Kao što kaže izreka, 5 minuta ljutnji, a doživotno, odnosno do kraja života, kajanje. To je znači otprilike ukratko ono što je vezano za ovaj hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allahu ekber, internet stranica Minber. Qul hadhihi sabili ad'u ila ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njima nikoga ne smatram ravno. Islamska internet stranica Minber. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber.